ne citiraju zbog gluposti. Još jedno novo zakonsko rješenje podijelilo je javnost. Zabrana pušenja na javnim mjestima uticala je pozitivno na ekonomiju svake države koja je primijenila ovu mjeru, poručeno je nakon javne rasprave predstavnika međunarodne zajednice i međunarodnih organizacija sa federalnim parlamentarcima. Pušenje Bosnu i Hercegovinu košta preko 500 miliona maraka godišnje, procjene su Svjetske banke. 80% građana Bosne i Hercegovine izloženi su duhanskom dimu. Sve države članice Evropske unije prošle su ovaj put i u svakoj državi statistika je pokazala manji broj oboljelih od respiratornih i srčanih bolesti. Ono što možemo reći jeste da je pušenje glavni uzrok respiratornih bolesti i na kraju raka. Švicarska je ovaj zakon usvojila prije 10 godina. Ambasadorica Švicarske kaže nije bilo lako, ali su građani tokom godina uvidjeli pozitivne promjene. Mi smo zaštitili naše trudnice i našu djecu od dima, od duhanskog dima. Osim zdravstvenih posljedica, tu su i štetne ekonomske posljedice. Kažu, neopravdan je strah vlasnika ugostiteljskih objekata da će zabrana pušenja smanjiti obim njihovog poslovanja. Nema dokaza koji potkrepljuju strah vlasnika restorana i barova da će imati manji obim posla i manje posjetilaca. Suprotno je. Svi dokazi upućuju na to da se broj posjetilaca povećava. Pušači se prilagode novim pravilima, a i takvo okruženje privlači nepušače koji nisu ranije dolazili jer im je smetao dim. Jako je bitno promovisati zdraviji način života kako bi svi građani uvidjeli pozitivne efekte uvođenja ovog zakona, kažu iz Svjetske banke. Pušenje Bosnu i Hercegovinu košta 510 miliona maraka godišnje u smislu troškova liječenja, smanjenje produktivnosti i izgubljenih radnih dana. Ali ako djelujemo sada u smislu kontrole pušenja, u narednih 40 godina spasilo bi se 240.000 života. I da se svi uključimo u jedan proces promoviranja ovog zakona na način da iznesemo argumente u kojima, kao što su nas sada uvjeravali Svjetske banke, da neće imati ekonomskih posljedica po ugostitelje, iako sam ja rekla da postoje navike i svi mi parlamentarci smo istakli specifičnosti bosansko-hercegovačkog društva i našeg mentaliteta. Javna rasprava vezana za ovaj zakon je pri kraju. Proceduralno nacrt zakona onda ide na vladu, koja će usaglasiti finalnu verziju. Predstavnici Evropske unije kažu da je ovaj nacrt u skladu sa evropskim standardima.